Primorje Croatia osiguranje, pruga 7, Gabriela Korać, Mladost Zagreb. Molimo da se za proglašenje pobjednica u disciplini 50 metara prsno pripreme Guna Rapović, Smiljana Marinović, Dajana Zoretić, Saša Gerbec, Roko Šimunić i Ante Križan. Molimo delegata Plivačkog kluba Primorje, gospodina Miroslav Jelovica, da se pripremi za dodjelu. Thank you.
molimo da se za proglašenje pobjednika pripreme Ivan Rapović.